Na ovoj 24. redovnoj sjednici Dobojskog parlamenta najveći broj tačaka odnosio se na prijedloge programa rada preduzeća i ustanova za ovu godinu čiji je osnivač grad Doboj. Njih 18 se odnosilo na programe rada od ukupno 50 tačaka koliko ih je bilo na dnevnom redu. To sadašnji potpredsjednik iz reda SNSD-a podnio ostavku, pa od ove sjednice Skupština grada Doboja ima novog potpredsjednika. Zbog ostavke do sadašnjeg predsjednika Skupštine grada gospodina Zorana Blagojevića, koja je uzrokovana njegovim povećanim obimom posla, obzirom da je nedavno izabran za jednog od izvršnih direktora Elektrodoboju. Znači, zbog te ostavke pristupili smo izboru novog potpredsjednika Skupštine grada i to je gospodin Hasan Begić iz Socijaldemokratske partije. Sa sjednice izdvajamo izmjenu dijela regulacijnog plana Centar Doboj blok 2. Zahtjev je podnio grad Doboj kao investitor koji ima u planu da rekonstruiše i adaptira poslovni objekat Slobomir P. univerziteta, te da umjesto objekta stare male privredne banke izgradi stambeno-poslovni objekat do 12 spratova. Ovaj se objekat, kažu, nalazi trenutno u lošem stanju. Pogotovo u gornjim spratovima, pa da vidi šta se sve dešavalo, da su strašne pukotine zaista tu bile. Ja ne znam na koji način bi se zaštitilo tu ili konzerviralo. Obzirom da sam i konstatovao onako samo inicijativno određene inženjere građevinske struke i arhitekte, šta bi moglo da se uradim? Nema šanse, to je, ne znam, onaj koji je vidio, to je trstika je bila unutra i tako dalje i tako dalje. Svi odbornici su podržali odluku da grad donira 20.000 konvertibilnih maraka za liječenje Zorana Jugovića, kojemu je potrebno više od 50.000 evra za operaciju u Turskoj. Zbog ostavki tri načelnika odjeljenja na ovom skupštinskom zasjedanju imenovani su vršioci dužnosti, i to odjeljenja za stambeno-komunalne poslove Mladen Jeftić, odjeljenja za poslove komunalne policije Željko Marjanović i odjeljenja za inspekcijske poslove Milorad Duronjić.